Novopazarska pijaca ogrijeva uglavnom je dobro snabdevena. Za metar drva sada je potrebno izdvojiti od 38 do 40 eura, dok je za cepkana drva potrebno izdvojiti od 42 do 45 eura po metru. Blaga zima i iznad prosječne temperature za januar uzrok su slabe prodaje ogrijevnog drveta, kazali su nam prodavci koji nisu želili da se pojavljaju ispred kamera. Ističu da je potrebno mnogo truda i financija da bi se drva iz šume dovezla do pijace i da trenutno prodaja nimalo nije zadovoljavajuća. Kada će se snabdeti sa drvima ostaje na samim kupcima. Ipak praksa govori da oni koji kupe drva u aprilu potrošit će duplo manje novca nego ako ih kupe tokom zime.